Ja sam Antonija. Ja sam Marius iz Rumunjska. I pozivamo te na prvi Antunovski hod za mlade. Ovdje iz svetišta Svetoga Antona na Svetom Duhu hodat ćemo 7.6. do svetišta Svetoga Antona u Sesvetskim selima. Na trgu Bana Josip Jelačić imat ćemo evangelizaciju, a kod hercegovačkih fratara u Dubrovi zajedničku molitvu i odmor. Kad stignemo u svetište Svetoga Antona u Sesvetskim selima, imat ćemo euharistijsko klanjanje i zahvalno slavljenje koje će animirati grupa Amoroze i Petar Buljan. Budi mlad, budi jak, budi radostan, hodaj s nama jer Sveti Ante je cool!